Bivšim radnicima fabrike Zastava kamioni koji su prethodnih godina u socijalni program dobrovoljno napustili ovo preduzeće, u trenutku odlaska iz firme nisu isplaćene sve zarade i doprinosi za penzijsko i invalidsko osiguranje. Oko 300 radnika pojedinačno na ime neisplaćenih zarada potražuje između 250.000 i 800.000 dinara, ne računajući obaveze prema PIO fondu koje će, kako je bivšim radnicima obećano, država da izmiruje kako svaki od njih bude sticao uslov za odlazak u penziju. Najvažniji dogovor koji se tiče nas radnika kome se duguju lični dohodci, nismo se još sastali, nismo se dogovorili, jer od zadnjeg puta kad smo bili u Beogradu sa zamenikom ministra privrede Draganom Stevanovićem, trebalo je da skupimo dokumentaciju i da mu dostavimo koliko se otprilike duguje. Mi smo to sve odradili, međutim on je i dalje kao na odmoru i još nije došlo do našeg susreta. Ja se nadam da će ovih dana doći. Pomoć u rešavanju problema bivši radnici Kragujevačke fabrike kamiona očekuju i od lokalne samouprave. Nas negde oko 300 porodica ne radimo, nalazimo se na birovu za zapošljavanje, puta dva, tri člana, pa sad vidite koliko nas je otprilike, bez ikakvih primanja. Trenutno se troši ono malo otpremnine što smo uzeli kad smo napustili fabriku, kad to iscrpimo, znači mi smo faktički na ulici. Bivši radnici fabrike Zastava kamioni podsjećaju da se država 2008. godine potpisivanjem protokola sa grupom Zastava obavezala da namiri sve zaposlene koji su po socijalnom programu napustili preduzeće, kao i da ta obaveza od 2010. godine nije poštovana. Ukoliko država do kraja ovog meseca ne pronađe model za namirenje neisplaćenih zarada, bivši radnici Kragujevačke fabrike kamiona najavljuju proteste.